Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić podneo je danas ostavku na tu funkciju nakon tragedije u petak na železničkoj stanici u Novom Sadu u kojoj je poginulo 14 i teško povređeno 3 ljudi. Vesić je istakao u današnjem saopštenju da je ostavku podneo kao odgovoran čovek koji želi da ličnim primerom pokaže da u današnjoj Srbiji postoji moralna odgovornost zbog strašne tragedije u Novom Sadu koja se desila u resoru na čijem je čelu. Dežurne ekipe Kliničkog centra Vojvodina nastavljaju da se bore za živote 3 povređenih nakon pada nadstrešnice na železničkoj stanici u Novom Sadu, rekla je doktorka Vesna Turkulov, VD direktora ove zdravstvene ustanove. Povređeni se nalaze u teškom stanju, a lekari neprestano bdiju nad njima i čine sve što je u njihovoj moći da im spasu živote. Više javno tužilaštvo u Novom Sadu saopštilo je da nesreća na železničkoj stanici ima apsolutni prioritet u tom tužilaštvu i da je za sprovođenje istražnih radnji angažovano 5 javnih tužilaca i 2 javno-tužilačka pomoćnika. U prethodna 3 dana saslušano je ukupno 48 lica, dok je naloženo da se u toku današnjeg dana sasluša još 5 lica. U istom periodu od više različitih ustanova pravnih i fizičkih lica izuzeta je relevantna dokumentacija čija je detaljna analiza u toku, te su naređena potrebna veštačenja radi utvrđivanja uzroka obrušavanja nadstrešnice, propusta koji su do toga doveli, kao i odgovornosti lica, navodi se u saopštenju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su BN starog 75 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teško ubistvo. Sumnja se da je on došao u kuću 66-godišnjeg muškarca u Inđiji i drvenom palicom mu naneo povrede u predelu glave od kojih je 66-godišnjak preminuo. Osumnjičeni je pobegao, ali ga je policija ubrzo pronašla i uhapsila. Uviđaj na licu mesta izvršio je nadležni tužilac u saradnji sa policijom. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici, BN je određeno zadržavanje do 48 sati, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ministarkom za evropske poslove Kraljevine Danske Mari Bjere, sa kojom je razgovarao o evropskom putu Srbije, neophodnim reformskim procesima, politici proširenja Evropske unije i bilateralnim odnosima Srbije i Danske. Vučić je dodao da je sa sagovornicom razmenio mišljenja o najefikasnijim načinima da Srbija iskoristi novi momentum u politici proširenja, kao i o prioritetima predstojećeg danskog predsjedavanja EU u drugoj polovini 2025. godine. Predsjednik Vlade Republike Srbije Miloš Vučević sastao se danas u Šangaju sa premijerom Narodne Republike Kine Li Qiangom, sa kojim je potvrdio čelično prijateljstvo dve zemlje. Premijer Vučević je Li Qiangu zahvalio na gostoprimstvu i učešću na 7. kineskom međunarodnom uvoznom sajmu koji je otvoren danas. Srbiju predstavlja 20 kompanija iz prehrambenog sektora. Štand Srbije posetili su predsjednik Vlade Srbije Miloš Vučević, ministarka privrede Andrijana Mesarović, ministar kulture Nikola Selaković, ambasador Narodne Republike Kine u Srbiji Li Ming i ambasadorka Srbije u Kini Maja Stefanović, kao i drugi predstavnici vlade. Kod korisnika koje toplotnom energijom snabdeva javno preduzeće Toplana Stara Pazova, grejanje radi konstantno od početka grejne sezone, dakle od 15. oktobra. U susret ovoj grejnoj sezoni rađene su i određene rekonstrukcije na toplovodima, a ova sezona je donela i povećanje cena za 10%. Toplana distribuira toplotnu energiju za 2045 korisnika, od čega 1824 fizička lica i 221
pravna lica ili oko 121.000 kvadrata stambenog i poslovnog prostora. Između dve grejne sezone rađeni su remonti svih, a najveća investicija bila je u Kotlarnici park u Staroj Pazovi vrednosti 10 miliona dinara, gde je rađena i rekonstrukcija unutrašnjosti. Opština je za kupovinu kotla odvojila oko 5 miliona dinara, a toplana također 5 miliona da bi se izvršila rekonstrukcija same kotlarnice. Novembar donosi tradicionalni second-hand bazar u Starom parohijskom domu u Staroj Pazovi. Vredne članice Udruženja žena Tabita pri Evangeličkoj crkvi isti organizuju po 33. put ove jeseni i to od 11. do 15. novembra. Osim pristupačnih cena, ono što ovaj bazar čini posebnim, jeste činjenica da će sav prikupljen novac od prodatih stvari biti usmeren u humanitarne svrhe. Na taj način, kupovinom na bazaru, posetioci ne samo da će obogatiti svoj garderober ili dom, već će i pomoći onima kojima je pomoć potrebna. Prikupljanje odeće i obuće biće organizovano samo u četvrtak, 7. novembra, i to u Novom parohijskom domu od 9 do 14 časova. Sutra ujutro hladno, u većem delu sa mrazem, a ponegde i maglom. Tokom dana pretežno sunčano. Najniža temperatura u Staroj Pazovi 1, a najviša do 16 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.